Kamp fudbalskog kluba Juventus prvi put se održava u našoj zemlji. Vodit će ga stručno osoblje Juventusa, a program će biti realizovan po posebnim standardima ovog kluba. Juventus je prvi put na prostor Crne Gore ovdje. Cilj kampa je upoznati trenere i djecu sa metodama rada Juventusovih trenera. Sa djecom će raditi tri Juventusova trenera kojima će asistirati lokalni trener iz FK Lovćen. Treninzi su koncipirani na taj način da će se odvijati u jutarnjim i poslijepodnevnim satima. Treninzi se održavaju od ponedjeljka do petka. U ponedjeljak je ceremonija otvaranja, to jeste danas, a ceremonija zatvaranja je planirana za subotu od 9 do 11 sati. Djeca su dobila Juventusovu Adidas opremu u kojima će trenirati za vrijeme ovih treninga i ovo je dugoročni uvod za dugoročni plan gdje planiramo da otvorimo Juventusovu akademiju na prostoru Crne Gore. Kamp se održava na terenima fudbalskog kluba Lovćena, treninzi će se održavati dva puta na dan pod kontrolom stručnog osoblja iz Italije. Dječacima će biti ponuđeni dobri uslovi za trening kao i izuzetno zanimljiv program između treninga. Imali smo prijava sa cijele teritorije Crne Gore, nekih 20 prijava bile djece koja nisu iz prije Stonice, a ostali broj je sa Cetinja. Imali smo negdje oko 60 prijava i obzirom da je ovo po prvi put da se na Cetinju i u Crnoj Gori organizuje jedan ovakav kamp Juventusov, mogu reći da je to za nas vrlo uspješan projekat i nadamo se da će do kraja tako i pokazati, a najbitnije je da će djeca biti zadovoljna radom i svojim učešćem u ovom kampu. Kamp organizuje Akademija fudbalskog kluba Juventus u saradnji sa fudbalskim klubom Lovćen, sportskim centrom Cetinje, Bir grupi Prijestolnica Cetinje.